Pa dobro, naravno da u svakom prijedlogu imate one koji zaje protiv. Naš prijedlog je ozbiljan, on treba da riješi problem koji je vezan za činjenicu da se zloupotrebljava taj termin u pogledu etiketiranja Srba Republike Srpske kao takvim, što ono naravno nije. Sva priča ide o tome da je krivica individualna i ne vidim zašto neko treba da bude protiv. Ali to će odrediti dalje i kretanje u samoj Bosni i Hercegovini. Upravo taj odnos prema tom zakonu. U kom smislu? U kom smislu? Dođi sutra da kaže. Pa naravno u smislu političkih odnosa i toga. Ako neko misli da treba da Srbe kvalifikuje kao genocidne i kao, eto, i Republiku Srpsku kao genocidnu tvorevinu, nas kao genocidaše, naravno da ta atmosfera ne može.